12. veljače. Ekskluzivna snimka novog albuma. Josipa Lisac from Croatia Record Studio. Ako ja to mogu prenijeti na nekog drugog, to je, mislim da je svrha svega. Jedino u kinima Kaptol Boutique Cinema i Sinestar 4DX Mall of Split. Ne propustite ovaj pionirski projekt Josipe Lisac na velikom platnu. Ulaznice su u prodaji, a kapacitet ograničen.